molimo da se pripreme starije poletarke Dara Andrejević, Mija Bodvaj, Nina Knezović, Mina Tepić, kao i Maša Radosavljević, Jelena Stantić, Andreja Avnić i Nataša Volman. Andrejević, Bodvaj, Knezović i Tepić. Sveće, jedan finalni breč. Starije poletarke konkurencije do 28 kg, uskoro počinje dodana medalja. Bronzana medalja, Mina Tepić i Nina Knezović. Čestitke.